الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo prošli puta počeli govoriti, znači, o ajetima od kojih odstupa islamsko društvo, pogotovo ovdje u Bosni i Hercegovini. Pa smo krenuli, znači, govor samo o ajetima, pa ćemo danas, inša Allahu ta'ala, to nastaviti. I došli smo do ajeta gdje Allah Đelešanu govori po pitanju onoga ko počini blud ili onoga koja počini blud, odnosno veže se za njim, propis se onaj vezan iza muškarca koji to učini. I Allah subhanahu wa ta'ala je to opisao u svojoj knjizi. Ha? Pa smo to malo, veliko ako se ne varam, malo spomenuli, a danas ćemo inša Allahu ta'ala nastaviti. Između ostaloga, Allah Đelešanu u Kur'anu spominje onu koja počini blud i za koju četiri svjedoka posvjedoče da je to učinile. Je kaže, فَأَمْسِكُ هُنَّ فِي الْبُيُوتِ فَأَمْسِكُهُنَّ فِي الْبُيُوتِ حَتَّى يَتَوَفَّاهُنَّ الْمَوْتُ أَوْ يَجْعَلَ اللَّهُ لَهُنَّ سَبِيلًا. Kaže, ako bude bila neka od žena koja počini blud i za nju četiri svjedoka posvjedoče, فَأَمْسِكُهُنَّ فِي الْبُيُوتِ ili فَأَمْسِكُهُنَّ فِي الْبُيُوتِ, kaže, onda ih, kaže, zatvorite u kuće. I ovo je takozvani, što bi rekli mi u današnjem vremenu, kako to nazivaju, kućni pritvor. Sve dok ih ne bude smrt u toj kućnom pritvoru ili kuće zadesila. Nema izaći na ulicu više. Hatta yatawaffahunnal maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila, ili dok Allah Đelešanuhu ne bude drugi propis za njih dao. I ovo se sve odnosi na ženski rod. Ženski rod. Nigdje muški rod nije ovdje spomenut. Zašto? Šta je mudrost ovoga ajeta da se ne spominje muško? Zato što muškarac blud ne može počiniti osim uz njezino htijenje. A ako bude prisilno, onda je to šta već? Čin silovanja. I ona je slobodna, on se kažnjava. Doći blud ne može se postignuti, ako muškarac hoće, ona neće. Ona je ključ. Zato Allah Đelešanu se ovdje odnosi, onaj govor se ovdje vezan za žensko. Međutim, propis vezan također za muško, isto također za muško. Dakle, ako takva počini blud, da se zatvori u kuću. I ne smije iz nje izaći dok god je smrt ne bude zadesila. 20, 50, 70 godina. Ili dok Allah ne bude im drugi propis propisao, a zamenio taj. Pa je Allah Đelešanu propisao. Pa je došlo između ostaloga šta? Taj je ajet mensuh. Da, odnosno bio je i učili su ga da šta? Muško koje je oženjeno se kazni i žensko koje je udato se kazni čime? Kamenovanjem. I to je potvrđeno čime? Sunnetom. A muško koje je neoženjeno i žensko koje je neoženjeno da se bičuje sa stotinu udaraca i da se protjera iz kraja gdje boravi godinu dana. E to je ono što je Allah Đelešanu taj propis njima šta zamijeni, odnosno dok Allah ne bude njima dao, otvorio put. Ovo je otvorenje put. Sada kada vi uzmete ovaj ajet i stavite u društvo u kojem mi živimo, vidite katastrofu. Vidite katastrofu. Naćete danas da, ja ne znam u procentima, to neka rade oni koji statistike vrše, po pitanju bluda u Bosni i Hercegovini, da veliki broj muslimana koji su oženjeni ili udate, to čini. I veliki broj, možda još veći, oni koji su neoženjeni i koji su neudate, to šta? Također čine. I postaju dijelom zajednice muslimana, I zajednica muslimana se prema njima lijepo ili ružno odnosi? Lijepo.
A prema tebi i meni se zajednica muslimana jako loše odnosi. Jako loše odnosi. Imaju strpljenja sa njima razgovarati. I za njih će posebne knjige pisati. I dersove za njih posebne držati. Međutim, meni i tebe nikada u obzir neće uzeti da s tobom lijepo porazgovara. Vi se sjećate da smo prošli puta otpočeli ders sa govorima o oblačenju. Ja sam večeras donio kopiju jednog djela. Skopirao sam ono što mi treba. Iz djela koje je napisao Mohamed Zahid al-Kautheri. Njega sam donio maksuz. U svome djelu koje zove se onaj Maqalat. Maqalat ono su sabrani njegovi određeni govori ili pisani članci koje on pisao kroz svoj život pa su kasnije oštampali. Između ostaloga Darul Taufiqija je štampalo iz Egipta, poznata meni bar, poznata kuća, mnogima možda nepoznata. Na strani 228 napisao je Hijabul mar'ati ili propisano znači pokrivanje žene muslimanke kako treba da bude. Muhammed Zahid al-Kautheri za Bosance Hanefije jeste imam. Imam. Pripada najkasnijoj generaciji hanefijskih učenjaka. Nedavno je, odnosno prije nekoliko desetina godina je preselio. Napisao je djela, nema nijednog djela da nije zakačio se za nekog od imama Selefa. Ni Buhari od njega nije ostao čitan. Imam Ahmed, njegov sin Abdullah, Darimi. Nema ko nije pod njegovo pereo pao, a da nije ga, što kažu, dokosti pojao. I teško njemu na sudnjem danu. On je predvodnik Hanefija u ovome vremenu bio. I predvodnik Maturidija u Akini. Najveći autoritet ovdje u Bosni, u islamskoj zajednici, navodi njegov, ja sam to sam napisao, inače sad komentarišem, kažu Imam Kautheri. Muhaddith Kautheri. Što kažu u zlato ga kuju. Kada sam čitavao ovo njegovo djelo, između ostalo, kad sam došao do ovoga poglavlja, bio sam znatišen i šta će onda kaže o hidžabu? Šta će onda kaže o hidžabu? Znate šta je rekao? Šta mislite? Ima neko predstav od vas? Rekao da je to... Popis, dobro. Ja rekao je da se pokriva baš skroz i fer i čak i... Sve! Sve da se žena pokrije. U potpunosti da se pokrije. I navodi on govore hanefijski pravnika, i navodi govore drugi pravnika, i navodi hadite. I hadit koji je kod Ebu Dauda, koji su mi ovdje analizirali. Od Aiše. Ebu Durejk od Aiše. Kad je Esma ušla kod toga, on ga obara sa svim onim prigovor sam ja vama pojasnio. Niti sam znao da je to on između ostalog rekao. Naravno se ovdje u zajednici šta kaže, o, to je hadit za koji se treba držati. Sve kada se pokrije. I navodi razloge između ostaloga. Hanefija. Znači, u nje se prstom upire i kad, međutim, ovaj propis, ovo se je sakrilo od očiju stebenika u zajednici, da se ne spozna. A ono što je napisao protiv Selefija i učenjaka Selefa i Muhaditha, vjerujte mi, ima jedan napisao je knjigu, da ne spominjem koja je, sve njegove tekstove čupa i vadi. Zato što je njegov jezik bio jako, jako poput sablje. Na nepravedan način. Između ostaloga, spominje on na kraju ovoga teksta. Spominje Albaniju. U ono vrijeme kojim on je bio, znači Turčin, preselio se i poslije u Egipat, u Egiptu bio i Damasku, u Egiptu znači između ostalog umro. I spominje Albaniju i stanje muslimanki u Albaniji. I kaže kada je jednoga dana država htjela da popiše imena muslimanki u Albaniji,
ime, prezime, koliko godina, koliko djece, kaže, muškarci su podigli ustanak protiv države. Ti meni da ulaziš, ne, što kao, ovo je zaštićeno, ne smiješ dolaziš unutra. A Bog gleda danas, takva je situacija. Zatim spominje Ahmeda Vefir Baša, jedan, koji je bio od diplomata turskih. Pa su mu kaže jedan puta pregovorili tamo u Europi, tada već diplomacija kada se otvorila, Turska i sa Europom, zašto, kaže, vaše žene na istoku nisu otvorene, ne izlaze iz kuća, ne izlaze sa društvo, ne izlaze da studiraju, da se otkrivaju, da radi itd. Znate što im je rekao? Kaže, zato što, kaže, one ne žele da rađaju djecu mimo djece svojih muževa. Zato, kaže, što one ne žele da rađaju djecu osim od svojih muževa. I zasvori im je usta. Odnosno, kad ona izađe iz svoje kuće, šta će se dogoditi? Zaposli se u fabriku, zaposli se u bolnicu, zaposli se na drugo radno mjesto, školuje se ovdje miješano društvo, dolazi kući sa tuđim djetetom u stomaku. A to njezin muž neće primijetiti. Koliko kada bi danas ne bi bilo ovih sredstava za kontracepciju i kada ne bi bilo pobačaja koji su dozvoljeni, koliko bi ti sramota bilo? A koliko je muškaraca koji ovaj slučaj prešute znaju za svoju suprugu da počine ili svoju čerku ili za svoju sestru ili za svoju majku? Pogledajte kako je rekao. Zato se kaže, između ostaloga, braćo moja draga, za muslimanku su kaže dva hidžaba. Nemojte ovo zaboraviti nikada. Nije samo hidžab kad ono obuče, ono što obuče pa izađe na ulicu. A današnji hidžab, znate kakav je? Tanak i proziran pantalon i ostale stvari. Dobro došao taj hidžab. Kod zajednice. Dočim, pravi hidžab jeste da se muslimanka pokrije, da pokrije sve ono što se pokriti more, da se ništa na njoj crtati ne može. Porazilaženje po pitanju lica i šaka, to smo spomenuli prošli puta, nećemo tu ulaziti. Dva hidžaba su za muslimanku. Hidžab prvi je njezina kuća. A drugi hidžab njezina odjeća kad treba da izađe iz te kuće. Kad treba. Ne zbog čefa kada izlazi. Nego kad treba da izađe. Treba da ode kod doktora. Treba da ode da kupi sebi. Treba da ode da uči. Uči. Treba da radi u nekoj ustanovi koja je šerijatski opravdana. Ali kada tada izađe iz te svoje kuće, mora da izađe u potpunosti sa šarijatskim propisima. A ako je pogodi tu belaj nju i njezinu muža, neka sami sebe šta krive. Zašto? Zato ko šta kaže Allah, وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَهِلِيَةِ الْأُولَى. Kaže Allah Đelešanu ženama Allahu poslanika i kaže boravite u svojim kućama. I nemojte, kaže, da se odijevate izazovno kao što ste to radili ili kao što se radili u vremenu, predislamskome vremenu, kako je Allah Đelešanu da naziva džahilijetom. Zato kažu islamski učenjaci, žena koja se nepropisno oblači jeste šta? Džahil. Džahil. Onaj koji dozvoli to svojoj suprugi također šta? Džahil. Neznalica. Tamam da ima doktorsku disertaciju u svojim rukama. Allah tako nazva. Zato žena ima dva svoja hidžaba, svoju kuću i ono sa čim izlazi kada se pokrije. Njezna je kuća štiti od utjecaja. Ja, imate žena, braćo moja draga, vjerujte mi, koje se osjećaju u svojoj kući danima izađe. Ne zato što ona je zatvorena, nego zna da nema šta da traži vani. I kad izađe, izađe što mora da izađe. A ne, današnje pokrivene izlaze iz raznih razloga. Našminkano, dotjerano, obrva počupanih, namirisano i onda ona izlazi, odlazi do kafića, odlazi do slastičana, ode do korza, ode do svoje prijateljice, ode do svoje kolege, onda dođu, stanu pred kapiju i gledaju kad muškarci prolaze. Ovo je nakarada. Sve su protost Allahu i Đelešanu htisi. Da ne govorimo o hadisima, znači nama nije tematika da govorimo o hadithima, rekli smo da ćemo probati sve da govorimo sa govorom Allaha Đelešanu. Kaže Allah Đelešanu, hum lehum šurekeu, šer'u lehum min ad-dini, ma lem
يأذن به الله. Kaže Allah Đelešanu, zar oni imaju partnere koji uzdižu na stepen Allaha Đelešanu? Šere'u lehu mine dini, i koji im propisuju zakone u vjeri, vjerske propise i obrede. Ma lam ye'zen bihi Allahu, što Allah Đelešanu dozvolio nije i ništa po tom pitanju objavio nije. Walaula kalimatul fasl lakhudiya bainahum, a da nije već izrečena riječ Allaha Đelešanu prije, Allah bi Đelešanu među njima već obračunao. Uništio. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. A zaistina, zaista kaže, nepravednicima, zalimima, će biti teška i bolna kazna. Vratimo se za novaj ajet. Kaže imam Buhari, šer'u ibtede'u, u svome sahihu. Kada komentariš ovu riječ, kaže šer'u ibtede'u. Kaže, zar oni imaju te svoje neke koji uzdiru na stepen Allaha pa propisuju vjerske propise. Ovo je vezano za vjeru. Vezano za vjeru. Što Allah po tom pitanju nikakvog propisa objavio nije. Uveli su u vjeru, kako kaže vam Buhari, tebe'u, ono što Allah subhanahu wa ta'ala nikakvog slova u Kur'anu, niti u hadisu nije objavio. Kad se pogledate, kad se vratite sad na današnjicu našu koju mi živimo ovdje, koliko stvari imate koji se praktikuju vjeru, a nisu odjeli? Evo sad na akšamu. Sad na akšamu, znači ja sam klanjao dva rekata u džami, ostao sam, došao na predavanje, znači sunnet akšamskog. I sad imate zajednički izdik, pa zajednička dova, pa onda između ostalog tunđina selavat. I onda opet el Fatiha. Je li to propisano? Ha? Ja to propisam. Vraćo me, draga, nam pojdoše naše duše. Što bi se rekao, ne uzabila. Kažu zajednički zikri, di ne znam. Imam Tahnevi je u svome dijelu I'lan sunen. U trećem tomu. Hanefijski učenjak. I to kakav hanefijski učenjak. Vraćo, ne do Allah Đelešanuhu. Kada sam analizirao njegove, znači, govore po pitanju određenih stvari gdje se razilaze hanefije sa ostalim medhebima, ne znam šta će biti na sudnjem danu. Kako je vješto prikrivao određene dokaze. Zato kaže za njega Bekr Ebu Zejd, između ostaloga kaže, nije napisao ovo djelo osim da ojača hanefijski mezheb. Pogotovo u njegovom mukaddimu hadijskoj nauci, a između ostaloga kada ko bude čitavo ima znanje o ovome, ništa nije drugo u stvari uveo unutra osim od onoga što je rekao Hafiz Zehebi u svom djelu koji zove Mizan i što je rekao Hafiz ibn Hađar Lisanu Mizanu po pitanju ove kritike i pogore. Onaj, ove tematike. Džerha i Tadila i hadijske nauke koji su oni udarili. Hele, ne znam. A on kaže u trećem tomu, vallahi, braćo, to svojim očima gleda. Kaže, dova zajednička nakon namaza, kada je uči ima, kaže, jeste bid'atun muharrema. Hanefija. Jeste, kaže, novotarija koja je zabranjena. Haram novotarija. Neće on poslušati tebe, hoće njega poslušati. Jok, radi se ovdje o čemu? Slijedjenju prohtjeva koji su propisani. Neko ih je propisao mimo čega? Allahovog propisa ili propisa koji je došao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim dole između ostaloga kaže, a što se tiče kaže zikra, on je suprotan zikru Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojega čini hanefije, znači zajednički zikr. Ovo je njegov govor, znači mu radi. A meni probiše glavu kada dolaze sa tahkikom hadita, kaže imam Tahnevi ga ocjenio ga šta, sa vjerodostojnim ocjenio ga sa dobrim i tako dalje, kaže on ovdje kaže. A da vidite, to će me jednom nama bjelodaniti, ja sam već obradio na jednom svome dijelu, da vidite šta će, kakvim on je sve se stvarima koristio unutra. Ne možete vjerovati. A za njim su se poveli i Bosanci. Ja znam za jednog koji je između ostaloga dio njegovog teksta preveo, znači, da bi ojačao jedan hadid koji ide prije hanefijama. A hadis je totalno slab. Nije samo jedan prenosilac u pitanju. U pitanju su tri prenosilaca kojima je prigovorno i pitanje četvrti koji koristio teglis tu unutra. Mi ćemo ga jednom analizirati, inšallah. A oni su sve htjeli da prekriju. Ove četvorice nisu nikako spomenuli, samo jednog spomenuo i borio se da ga ojača gore. I navodili lažne podatke, informacije. Samo jedan primjer vam kaže. Kaže Tahnevi, i ovaj Bosanac kad je prevodio i ovaj hadis i kad je htio da pojača, poveo se sa njim. Kaže Tahnevi, i kaže za njega, među ostalim, Hafid al-Iđbi,
je uvrstio, kaže ovo, prenosioce u povjerljive prenosioce. Rekao da je on povjerljiv, uvrstio u povjerljive. Hafiz al-Ejdri, ja se vratim na tarih od fiqat od Hafiz al-Ejdri kod mene. Nađem njegovo ime, prezime, nađem. Kaže Hafiz al-Ejdri, daif, slab, kaže. On ga vamo kaže, subhanallah, ilah, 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 uvjerilostajne prenosioce. Ovaj koji je provodio, kaže Hafiz al-Ejdri, ne zna ni kako je. Kaže meni, doktor Kasim, vallahi, kad sam sredio meni uču hadis, kada kaže, mohi, ja kaže, znadem da li je čovjek učen u hadiskoj nauci, popi, kada kaže, spominje imena prenosilaca ili učenjake, znam, kaže, koliko je učen. On kaže, Hafiz Ajla, ne, to mi ne mogu, kaže Ajla. Kakav Ajla? Ajm sve, Al-Ejdri, ovo je dokaz zaista čega? Pa ovaj koji je prevodio, ne zna uopšte hadisku nauku. Ali našao je taj tekst negdje pa prevodi samo da ojača svoj medheb. Ne da ojača sunnet, ne da ojača vjeru, nego da ojača put i medheb. I ovo je radio isto također i Keuferi. Vratio se Allahu Dželešanu. Sa teretima koje je ponio. Zatim kaže dalje, između ostalog Allah Dželešanu, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَعَرَضُ عَنْهَا. I mali kaže, većeg nepravednika, ako se može ovako prevesti, od onoga koji bude podsjetnut sa Allahovim ajetima. فَعَرَضُ عَنْهُ. A zatim okrene glavu od toga, nemoj ti meni govoriti. وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَهُ. I zaboravi na ono što su njegove ruke već pripremile i što ga čeka na sudnji dan. Kažem, jedan brat, ja sam to možda pričao jednoj grupi ovdje, bio na jednoj dženazi i vidio šta rade oni koji su, kakve su stvari radili po pitanju novca, dijeljenja i tako dalje. Jer on poznavao porodicu, pa sam došao nakon dženaze i doktor Efendija, boj se Allaha, zašto to tako rade? Kaže, on njem razvoli. Ti iš meni govoriti. Prijatit ajet, privatit, jok ahel kari. Oni ne privataju, osim ako dobi, neće ni privati ni dekret. Ako taj dekret ide uz prkos onoga što se nalazi u njihovim srcima, donesi im koji hoćeš dokaz, da ga prihvati. Jok. Zato kažu, ima li većeg nepravednika, zulumčara od onoga koji kad mu spomeneš Allahove ajete, dokaze mu doneseš, šta on uradi? Odbaci sve. وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَهُ. I zaboravi šta su njegova ruke već pripremile, od čega, od dobrih i loših dijela. Loših dijela. Zaboravio. Zaboravi taj. Allah mu ne da da se podsjeti. A samo se sepeti za leđa šta? Kupi. I kupi. I kupi. Na drugom mjestu kaže uzvišeni وَمَنْ أَظْلَمُ مِنْ مَنِ افْتَرَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدَعَ إِلَى الْإِسْلَامِ Wallahu la yahdi al-qawm al-zalimin. Ima li većeg nepravednika od onoga koji kaže na Allaha laži iznosi. Wa huwa yud'a ila al-islam, a on kaže poziva islamu. Subhanallahi al-azim. Wallahu la yahdi al-qawm al-zalimin. Allah nikad neće na pravi put uputiti narod koji je nepravedan. Jedan između ostaloga, subhanallahi al-azim. Kada tamo govori o meseli dizanju prsta, kada se diže prst na tešehudu. Pa on između ostaloga, subhanallah i radim, on konta da nema u ovoj zemlji oni koji poznaju hadis. I kaže on između ostaloga, kaže prst se diže, znači kada dođe se do onaj, kad se izgovori šehad, tad se podigne, kaže prst, spusti se kad završi, o eške od dana Muhammeda Rasulullah. Gledo ga s tome, kaže jedan hadis, kaže koji bilježi između ostaloga, imam Ibn Mađe, imam Nesaj u svom i napiše i tom i stranicu koji bila koji je. I prevao ovako, da bi Allah poslanik sa vreme kaže kad bi bio na, kada bi na šehadetu, kad bi na, kaže podigao bi svoj prst i ne bi ga pomicao. I ti jadnik bi bio šta rekao bi tu i toko. Kako to znači? Vratiš se nazad, ono, ja znam da nije tako. Znam da je laž i obmana. I on navodi kaže od Abdullah ibn Zubeira. Od Abdullah ibn Zubeira ovaj hadid. Često, od Abdullah ibn Zubeira nalazi se kod imama Nesaije. Kod imama Ibn Mađe i Malki se drugačije, ali, jok, kaže Allah poslanik sa osele, kada bi bio na tešehud, uspravio bi kada svoj prst i gledao bi, kaže, u njega, dok ne bi završio. I dovio bi, kaže, a u tom kontekstu prst mu šta? Bio. A on je dodao šta?
kada bi kaže bio i kada bio, kaže kada bi na šehadi izgovarao šehadet. Šta znači šehadet? Ešhedu en la ilaha ila Allah, ešhedu en Muhammeda Rasulullah. Podio bi, kaže, da bi ga sprostio, vratio nazad. Pogledajte te disa i obmane čitaoca na bosanskom jeziku. Kaže uzvišeni, وَلَا تَكُونُ مِنَ الَّذِينَ وَلَا تَكُونُ مِنَ الَّذِينَ Šta? Znam ko ovaj ajit. Sada to vam gram. Tefarrahu. Vahtelefi min ba'dima ja'ehum al-bayyinat. I nemojte slučajno da budete poput oni koji su se rasjetljali i razišli nakon što su im jasni dokazi došli. Nemojte da budete, وَلَا تَكُونُ كَلَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ. Nemoj da budete od onih koji se, kaže, pocijepali i razišli nakon što su im jasni dokazi došli. Navišemo tri ajeta po ovom pitanju, kaže islam slučenjaci, tri razloga za razilaženje među muslimanima postoje. Drugi ajet je kaže, وَعْتَسُمْ بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Držite se, kaže, čvrsto Allahovoga užeta, odnosno Kur'ana i Sunneta i nemojte se razilaziti. I treći gdje kaže Allah dželešanu: "Ve ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahum al-bayyina min ba'di ma wa la tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahum al-'ilm baghyan bainahum." I nisu se, kaže, razišli osim nakon što im je došlo znanje. Baghyan bainahum, zbog nepravde koju su činili između sebe. Pa kažu, razlozi razilaženja među smarima jeste šta? Prvi, kad ti dođe jasni dokaz, ti ga ne prihvatiš. Drugi, kada spoznaš Kur'an i Sunnet, pa ga odbiješ. I treći, kad ti dođe znanje, spoznao si, a onda raziđeš se zato što mrziš, ne prihvataš ovog brata koji je do tebe, koji ti ukaže možda na drugu stvar. Ovo su, znači, tri osnovna razloga koje je Allah dželešanu spomenuo za razilaženje među muslimanima. Jer ima ovoga danas? Jer ima ovoga danas? Onaj koji se vraća, neshvatljivo je, vjerujte mi, da traži od tebe jedinstvo muslimana. Jedinstvo muslimana na čemu? Hajde. Na čemu jedinstvo muslimana? Na tome da me pozivaš na stvari koje su šerijetski zabranjene, da ne nabrajam. Ili stvari koje su uvedene u vjeru. I tražiš od mene da se ja tome pokorim da bi bilo jedinstvo muslimana sačuvano. A ako se odupre mi kaže neću zato što je to meni zabranjeno, zato što je novotarija, evo ga kaj ti je par, sap muslimana. Umjesto ti da njega kritikuješ zato što radi ono što nije propisano u vjeri, on tebe kritikuje i optužuje da si ti taj koji cijepaš saf muslimana. Možete zamisliti? Uvijek je ovako bilo. Pa sam jednom rekao, rasprava sa njim bila, ja im kažem, pa naravna stvar, vi tako radite. Zakoješ ovcu, prekolješ joj vrat, ha? Pa ako te ona njezina krv prsne, po tebi ti još pukneš nogom. Što si mi je prsnula krvlju? Znači, ne dozvoljavaš tak da njezina krv, koju ona više nije ni svijesta gdje ide, pa i zbog toga još brtneš nogom. E ovako se radi, braćo moja draga. Žrtva si. Iako imaš dokaze, iako... Međutim, šta, ne dozvoljava ti se da kažeš ono što je istina. Ako kažeš, optužen bivaš. Optužen. Kaže Allah dželešanu dalje. وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ. Nemojte da bi slučajno jeli meso koje je zaklano, a da pri klanju njegovome nije spomenuto Allahovo dželešanuhu ime. Ovo govor Allaha. Ovo nije što ja bih volio da tako... Nego je Allah dželešanuhu to rekao. Meso u islamu posebnu važnost. Nije ko voće i povrće. Nije ko voće i povrće. Nego kad po pitanju mesa mora se zaklati sa spominjanjem Allahovog dželešanuhu imena. Ovo je sa shodno kuranskom slovu. Da ne idemo sad u hadithe da pojašnjam druge stvari. Recite li živi bili danas u Bosni i Hercegovini kako se ubijaju hajvani po klaonicama. I po baščama. I po mini klaonicama. Gdje nema nikakvog nadzora. Kako se ubijaju? Evo ljudi koji rade dobro. Kako se ubija? Sikrom se bruha ili pištoljom se onim duhne, ima ona igla, duhne ga tašno.
Kad kada ga pukne pištoljem ili onom maculom, kad dođe nakon da ga presodi? Kad crkne. Kad crkne, kada skroz dođe, onda presjećemo žilu. Ko radi, pijane ili su kako treba? Ološ. Koji psuje kad kolje. I muslimani dođu, jedu još te vodi i kaže, halal, te ti kada dobio. Lako je tako. Niko ovome ne vodi računa. Pogledajte koliko zajednica muslimana odstupa od kuranskih tekstova. Da ne govorimo o hadisima, braćo moja draga. Da ne govorimo o tematici. Uvjeti onoga koji kolje kakvi moraju da budu. Shodno svim opisima koji dolaze iz Kur'ana i Sunneta. Akulu kao ni hada, wa astagfirullah li wa lakum. Nastavit ćemo inshallah našem sljedećem druženju.